Futboleri Radničkog i Šida kreću sutra sa pripremama za prolećni deo prvenstva Sremske futbolske ligije. Trener Goran Vukmir će prvu prozivku izvršiti sutra na gradskom stadionu u Šidu, gdje će i biti sproveden najveći deo pripremnog perioda. U takozvanom zimskom prelaznom roku redove Radničkog je napustilo šest igrača, dok su dvojica futbolera pristupila Šidskom klubu. Prema rečima trenera Vukmira očekuje se da će do kraja prelaznog roka radnički nastojati da dovede još nekoliko igrača kako bi što spremnije dočekali nastavak prvenstva u kome će se boriti za naslo prvaka ove lige. U okviru pripremnog perioda Šiđani će odigrati nekoliko prijateljskih utakmica, a prva će biti odigrana u nedelju 9. februara sa ekipom radničkog iz Sremske Mitrovice. Inače, radnički je jesenji deo prvenstva u Sremskoj futbolskoj ligi završio na deobi prvog mesta zajedno sa ekipom budućnosti Salaša Noćajskog, a prvi rival u proječnom delu prvenstva biće im ekipa Mitrosa iz Sremske Mitrovice.